Na dnevnom redu sednice Skupštine grada biće 10 tačaka. Prva tačka jeste usvajanje izveštaja o izvršenju odluke o budžetu grada Pirota za period od 1. januara do 30. juna. Druga tačka, donošenje odluke o konvertovanju potraživanja u deo grada Pirota u kapitalu privrednog društva Tigar AD Pirot po osnovu ustupljenih javnih prihoda. Na dnevnom redu između ostalog biće i donošenje odluke o osnivanju službe interne revizije grada Pirota. Donošenje odluke o izmeni odluke o javnim parkiralištima. Donošenje odluke o izmeni odluke o naknadi za korištenje prostora za parkiranje drumskih, motornih i priključnih vozila na uređenim i obeleženim mestima. Donošenje odluka iz imovinsko-pravne oblasti. Davanje saglasnosti na izveštaj o radu za 2022. 2023. godinu i na plan i program rada predškolske ustanove Čika Jova Zmaj za 2023. 2024. godinu. Osma tačka dnevnog reda biće davanje saglasnosti na odluku Nadzornog odbora javnog komunalnog preduzeća Gradska toplana o utvrđivanju i usvajanju cena toplotne energije. Deveta tačka razrešenje i imenovanje, a deseta tačka odbornička pitanja. Sednici Skupštine grada prethodit će sednica Gradskog veća u sredu od 11 sati u Velikoj sali Skupštine grada.